Fudbaleri kluba Malog fudbala Raška još čekaju prvu pobedu u drugom delu sezone, a prošla su već 4 kola. Ovog vikenda naši fudbaleri imaće težak zadatak da dođu do prvog trijumfa, jer idu na noge lideru na tabeli. U 14. kolu druge fudbal lige grupa Zapad krenuće put Kragujevca na Megdan ekipi Ekonomac 2. Domaćin je apsolutni favorit, a na Raščanima je da pokušaju da naprave iznenađenje. Utakmica je na programu u nedelju od 16 časova. Odbojkaši Cebana ovog vikenda će put Zubinog potoka, gde će se u okviru 10. kola međuregionalne lige sastati sa domaćom Mokrom Gorom. Biće ovo duel dve ekipe iz donjeg dela tabele, a susret je na programu u nedelju i počinje u 15:30. U okviru 7. kola istog takmičenja za muškarce, odbojkaši Rudara sutra će pokušati da dođu do prvih bodova u prolećnom delu prvenstva. Baljevčani će ugostiti tehničar iz Kraljeva. Meč u sali osnovne škole Josip Pančić u Baljevcu počinje u 19 časova. Fudbaleri Bana i Rudara u nedelju će odigrati nove kontrolne utakmice. Beli će trenutnu formu proveriti u Jošaničkoj banji protiv Granita, dok će se zeleno-crni kao gosti sastati sa Radnikom iz Ušća.